Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević zahvalio se kompaniji na dugogodišnjoj saradnji i istakao značaj podrške zdravstvenim ustanovama u okviru programa Zajednici zajedno. Za 10 godina rada u okviru ovog programa uspeli smo da poboljšamo uslove života i unapredimo različite društvene oblasti u našim gradovima. Ove godine u okviru sporazuma između Ministarstva zdravlja Republike Srbije i Naftne industrije Srbije, svi ćemo se orijentisati na najosjetljiviju i najbitniju društvenu oblast, a to je zdravstvena zaštita dece i mladih. Siguran sam da ćemo mi kao lokalne samouprave biti spremni da imamo dobre projekte zajedno sa NIS-om, da najbolji projekti budu vrednovani, kao i da ove investicije budu distribuirane tamo gde je to najpotrebnije. To je svakako plus za sve ove gradove, to je veliki plus za Srbiju i veliki plus za socijalnu i zdravstvenu zaštitu, rekao je obraćajući se gradonačelnik Miloš Vučević.